U petak 21. juna je u Zrenjaninu organizovano pokrajinsko prvenstvo za slepe i slabovide u atletici. Danas je na ovom stadionu našem u gradu Zrenjaninu održava se pokrajinsko takmičenje za slepe i slabovide u atletici. Znači, danas su zastupljene samo bacačke discipline zbog manjeg broja takmičara prijavljenih, što podrazumeva znači bacanje koplja, kugla i diska. To je na pokrajinskom nivou i mi to svake godine organizujemo, s tim da ove godine naš grad i naša organizacija su domaćini. Tako da imamo danas prisutno 4 organizacije iz Vojvodine, to su Savezi slepih, Kula, Inđija, 2 kikinske organizacije i naša organizacija. To je tradicionalno, znači svake godine se u nekom gradu u Vojvodini organizuje pokrajinsko prvenstvo slepih i slabovidih u atletici, odakle se rangiraju i regrutuju i takmičari i rezultati za republička takmičenja, samim tim i u neke više nivoje, znači balkanske prvenstva, evropske i tako dalje. Većinom ova takmičenja imaju veći broj prijavljenih, međutim zbog današnjih prilika i finansijskih teškoća mnoge organizacije koje su od Zrenjanina prilično udaljene, a u Vojvodini su, nisu mogle doći, nisu mogle da obezbede sredstva i nažalost svima nama je žao što ti takmičari, a ima vrlo dobrih takmičara među slepima i slabovidima, nisu danas mogli da prisustvuju, ali nadamo se da će u nekom narednom periodu se situacija poboljšati i da ćemo imati bolje rezultate. Ukupno je 15 takmičara, to se kod nas među slepima i slabovidima deli, znači u 2 kategorije. B1 su potpuno slepi, a B2 su sa ostatkom vida. U B1 imamo 5 takmičara, a u B2 10 takmičara. Nagrade su obezbeđene u vidu medalja i to će se dodeliti posle takmičenja. Sudije će proglasiti pobednike u svakoj kategoriji, znači u B1 kategoriji i u B2 kategoriji, u sve 3 bacačke discipline. Tako da pokrajina Savez slepih Vojvodine je finansijer ovoga danas, mi smo tehnički domaćini i Savez slepih Vojvodine je obezbedio medalje za prva 3 plasirana. Na takmičenju su postignuti zavidni rezultati, a pored toga je viđeno i druženje takmičara, koji već sada željno očekuju nova takmičenja i druženje.